Bilježi imam Tirmidi i drugi od Ebu Berze al-Aslamija radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: La tezulu qadama abdin jevma al-qiyamati hatta yus'ala an arba. Kaže, neće se pomjeriti stope roba na sudnjem danu sve dok ne bude upitan o četiri stvari. Neće se pomjeriti stope roba na sudnjem danu sve dok ne bude upitan o četiri stvari. An umrihi fima afna. O svom životu u šta ga je potrošio. Wa an jismihi fima abla. I o svome tijelu u šta ga istrošio. Wa an malihi min ejnek tesebehu wa fima anfaqa. I o svom imetku. Na koji način ga je zaradio i u šta ga je potrošio. Wa an ilmihi fima amila bih. I o svom znanju koliko je radio po njemu. Dakle, čovjek se, njegova se stope neće pomjeriti na sudnjem danu sve dok ne bude upitan o znanju kojeg je znao, koliko je radio po tom znanju. I svima vam je poznat hadith kojeg je zabilježio ima Muslim u Sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu, kada poslanik sallallahu alaihi wasallam spominje prvu trojicu sa kojima će biti potpaljena džehennemska vatra. Ko su ta trojica? Mudžahid, borac na Allahovom putu koji se borio na Allahovom putu i žrtvovao svoj život na Allahovom putu, zbog čega se borio? Da bi se reklo da je šehid, da je hrabar. I drugi koji je udjeljivao svoj metak na Allahovom putu, nije ostavio jednu priliku, a da nije udjelio i približio se Allahu subhanahu wa ta'ala sa svojim imetkom u vanjštini, zbog čega je udjeljivao? Da bi se reklo da je plemenit. I ko je treći? Alim, učač Kur'ana, učenjak koji je učio i podučavao, prenosio znanje, da bi se reklo za njega da je učen. Dakle, nema izbora čovjek osim da iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala uči ovo znanje i da radi po tom znanju. I zato kažu: وَعَالِمٌ بِعِلْمِهِ لَمْ يَعْمَلَنْ مُعَذَّمٌ بِالنَّارِ قَبْلَ عُبَّادِ الْوَثَنِ. Na osnovu ovog haditha kažu neki učenjaci, Ibn Raslan i drugi, kažu: وَعَالِمٌ بِعِلْمِهِ لَمْ يَعْمَلَنْ. I učenjak koji po svom znanju ne radi, takav će biti kažnjen džehennemskom vatrom prije oni koji su obožavali kipove i druga božanstva mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. I bilježi imam Bezzar u svom musnedu od Ebu Berze al-Aslamija radijallahu anhu također da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: مَثَلُ الَّذِي يُعَلِّمُ النَّاسَ خَيْرًا وَيَنْسَى نَفْسَهُ كَمَثَلِ الْفَتِيلَةِ يُضِيءُ عَلَى النَّاسِ وَيُحْرِقُ أَوْ تُحْرِقُ نَفْسَهَا. Kaže, primjer ono koji podučava druge hajru, a zaboravlja sebe, je kao primjer fitila, kao primjer svijeće fitila, koji drugima sija i svijetli, ali sebe topi i sebe uništava i pali.